otpor i s ovima dolje. Obali smo to do nekog. Je otvoreni saobraćaj došlo po učantički kablovi koji će instaliranje okre video nadzora. Stiramo do Mačica. Ja sam se samo odnošen mislio sve preko 200 ljudi na to. Tu je specijalni telefon naš, koji se snimaju. U zatvorenom tunelu na 2 metra sam. Ne bih želio sad da licitiram, iako pretpostavljam da u festivali smo elektromreže, zatim Spetnice, izvršni direktor Sonja Filipović. Ona je otprilike najviše zadužena za infrastrukturu i za građevinu. Vesna Tintor za kontrolu i energetiku. On će kasnije reći, naravno. Imao sam zadovoljstvo danas nastaviti sa jednim ciklusom radnih posjeta jednom broju crnogorskih preduzeća koja su, rekao bih, osovinske tačke razvoja crnogorske ekonomije. U ranijem periodu imao sam prilike posjetiti elektroprivredu, imao sam prilike posjetiti plantaže. Ovu godinu započinjem sa poslom željezničke infrastrukturi koja uz elektroprivredu čini taj kičmeni dio infrastrukture u Crnoj Gori i sama okolnost da praktično željeznička infrastruktura ima kapital procenjen na nivou oko pola milijarde govori o značaju takvog jednog preduzeća. Imali smo prilike upoznati se sa čitavim nizom investicionih planova u narednom periodu i ono što je posebno značajno za ovu godinu jeste da se 2012. godine okončava generalni remont pruge Bar-Vrbnica, što znači da praktično završavamo posao koji nije rađen od 76. kada je pruga puštena u saobraćaj i drugo, završava se projekat remonta i elektrifikacije pruge Nikšić-Podgorica, što dovoljno govori o naporima koji su ulagani u prethodnom periodu da se uz pomoć donatorskih sredstava Evropske komisije i uz oslanjanje na kreditna sredstva Evropske investicione banke, Evropske banke za obnovu i razvoj i Češke izvozne banke dođe na ovaj nivo unapređenja infrastrukture. Sve je to kompatibilno sa ranije rađenim studijama o unapređenju željezničke pruge i planu da se podigne na cijeloj pruzi prosječna brzina na 80 km/h i ono što je potrebno, a to je da se jednaka dinamika ulaganja u infrastrukturu desi sa strane države Srbije kako bi u potpunosti naša pruga imala efekat koji treba da ima, jer sam siguran da i onog trenutka kada se izgradi autoput u Crnoj Gori, pruga će ostati jedan od vitalnih kanala komunikacije, pogotovo kada je robni promet. U ovom trenutku koristi se, po informaciji koju sam dobio, tek neki 20% onoga što je potencijal pruge, zahvaljujući svim ulaganjima i u narednom periodu vjerujem da ćemo postaći robni promet jer je to definitivno jedna od konkurentskih prednosti koju imamo. Ono što također želim da kažem ovom prilikom jeste i okolnost da je željeznička infrastruktura u vremenu koje je prethodilo, ali i tokom vanrednog stanja zaista pokazala visok nivo organizovanosti i nažalost dok lavine i usovi nisu ozbiljnije poremetili saobraćaj, bila jedna od osovina transporta prema sjeveru i nadam se da ćemo vrlo brzo ponovo vratiti u potpunosti promet na ovoj pruzi. To je zahvaljujući zapravo visokom nivou organizovanosti i poštovanju svega onoga što podrazumijeva upravljanje vanrednim situacijama, a sama okolnost da je već identifikovan u prethodnom vremenu čitav niz tačaka koje treba u saradnji sa Evropskom investicijonom bankom i Evropskom bankom za obnovu i razvoj otkloniti kroz izgradnju galerija i drugih tačaka radi otklanjanje tih neuralgičnih tačaka na našoj pruzi ukazuje sa koliko pažnje i posvećenosti se radi na daljem unapređenju stanja u ovoj oblasti. Još jednom se zahvaljujući na sadržaju posjete koju sam imao prilike danas učiniti željezničkoj infrastrukturi, ističem značaj koje ovo preduzeće ima i svoje apsolutno uvjerenje da smo, kada je ova oblast u pitanju, na pravom putu i da čak naša željeznička infrastruktura može biti i primjer drugima u regionu. Iako danas imamo problema kada je u pitanju funkcionisanje saobraćaja, ali bilo mi je zaista zadovoljstvo i čast da premijer zajedno sa menadžmentom se upozna šta mi to radimo u željezničkoj infrastrukturi, šta danas to radi i kako funkcioniše kompanija, koje sve planove imamo i šta smo uradili u prethodnom periodu, odnosno za 3,5 godine i šta već imamo mi planove za naredni period. Pošto smo upoznali predsjednika vlade i naravno redovno i permanentno informišemo crnogorsku javnost.
To je pitanje poslovanja kompanije, pitanje investicija koje smo realizovali do sada i koje planiramo do sada, iako se desio ovaj slučaj zatrpavanja ili lavina. Dakle, to je samo jedan dio koji moramo da odradimo u ovom momentu, ali nam je svakako prioritet razvoj i unapređenje željezničke infrastrukture. Dakle, kompanija koja veoma znači za Crnu Goru i u onom momentu kada su zatvoreni bili putevi, ona je funkcionisala, ali desio se taj jedan moment u Kruševačkom poteku i onda nam je to poremetilo, da kažemo, sve planove i, da kažem, funkcionisanje robnog prometa i putničkog saobraćaja prema sjeveru. Mi ćemo nastojati ovih dana da završimo to, a već danas, možda i sutra, ćete imati neke bliže ili preciznije informacije, što vas vjerovatno najviše interesuje. Ali nama nije to samo glavni posao, nama je posao da završimo ono za što smo određeni, da završimo prugu Podgorica-Nikšić sa ovjerenim, da kažem, datumima, da realizujemo sve one poslove koji smo prepoznali, da realizujemo sve poslove iz kredita IPA fondova i međunarodnih kredita Europske banke za obnovu i razvoj i Europske investicione banke. I ono što je također važno i što je prihvatila Europska komisija, to je što smo uradili dobre projektne zadatke upravo na ovim terenima ili područjima gdje su upravo desile ove lavine ili usovi. To smo prepoznali, uradili smo projektne zadatke i ulazimo u projektovanje i izgradnju i obezbijedili smo preko Europske komisije 5 milijuna eura. Taj posao i ove probleme smo prepoznali prije 2 godine. I to nam je znači jedan od prioriteta koji smo uradili, a vjerovatno da zna čitava javnost, crnogorska javnost, svi građani, da smo na tim lokalitetima već uradili 6 kosina i galerije i određene tunele sanirali gdje se dešavaju ovi problemi. Tako da imao sam čast posjeti premijera, ova kompanija i svi zaposleni. Koristim priliku da se zahvalim premijeru, koristim priliku da se zahvalim podršci vlade na našem radu i mi moramo tako da nastavimo. Dakle, imamo samo imperativne ispred nas da završimo sve ono koja je obaveza zakonska ove kompanije i kada je u pitanju bezbjednost i sigurnost, kada je u pitanju poštovanje zakona i svih ostalih zakona koji su u nadležnosti vlade ili države koja je donio parlament, a koje mi moramo primjenjivati i koristiti u ovoj kompaniji. Kad će pruga biti pročišćena? Pa evo, to sam očekivao da me pitate. Mi zaista danas maksimalno i posvećeno radimo. Mi smo prošli Lutovo, ona stanica je već zaposjednuta. Radi se o veoma značajnim i objektima i energetici i elektronici, što je pokazala i energetika kada je u pitanju taj objekat. Prošli smo stanicu Lutovo, prišli su već moji ljudi, čak i pješki, do ovog mjesta gdje su zatrpane naše mašine. Tako da očekujemo mnogo bolje neke rezultate ili informacije za sve što vas interesuje, možda čak večeras, ali neka to ostane ipak za sutra. Radimo na otvaranju pruga i pokrenuli smo mehanizaciju od Kolašina prema Kosu i prema Trebešici. Osposobili smo već jučer od Bijelog polja do granice sa Srbijom i do Mojkovca i već krenuli smo već danas nekoliko kilometara od Mojkovca prema Trebaljevu i Kolašinu i nadam se dobrim rezultatima i informacijama sa terenima, iako ih svakog momenta imam preko naših ljudi, a i naravno da možete ih vi imati da li od mene, da li od ljudi iz menadžmenta ili preko telefona koje se možete informisati, čak i ljudi gdje rade. Dakle, i ti ljudi infrastrukture, ljudima iz infrastrukture, moram se zahvalim na požrtvovanju i radu, ali to je samo njihov posao koji oni odrađuju i u ovim ekstremnim uslovima koje ste vjerovatno svi prisutni i koji znate dobro kakvi su danas u Crnoj Gori.